Neki od budućih stanara ove zgrade na novi dom su čekali i više od 20 godina. Većina ih je bila u neuslovnim kolektivnim smještajima, dok su neki plaćali stanarinu u unajemljenim stanovima. Stanovali smo tu privatno u jednoj zgradi, plaćali smo sad kiriju dok nismo ovo. 18 puta sam selio. Da, 18 puta sam selio i jako sam sretan zbog ovog i zbog ovih ljudi. Seljao sam se 3 puta, ovo je sad će biti 4. put. Vraćam se na isto mjesto gdje sam nekad stanovao, gdje sam živio, što ono kaže. Imao stanarsko pravo i tako te stvari, sad drago mi za ovo sve što se ovako desilo. Riječ je o takozvanom neprofitnom stanovanju gdje stambeni objekti ostaju u vlasništvu lokalne zajednice, a stanari imaju minimalne financijske obaveze na ime stanarine, odnosno tekućeg održavanja objekta. Naći ćemo i mogućnosti da budu zaposleni kroz razne projekte kako bi obezbijedili sebi osnovne uslove za život. Vrijednost objekta u Maglaju je 850.000 maraka, od čega je 750.000 iz kreditnih sredstava, a ostatak iz lokalne zajednice. U Federaciji Bosne i Hercegovine danas postoji 90 kolektivnih centara. Ukupno je negdje oko 5.000 lica na području Federacije u statusu onih koji su u kolektivnim centrima i nadam se da će svi oni biti riješeni u 2022. godine. Dakle, ovo je prvi objekat iz tih projekata. Nekoliko objekata je u fazi izgradnje. Kreditnim sredstvima Razvojne banke Vijeća Evrope sa kamatnom stopom od 1% i grejs periodom od 5 godina u Bosni i Hercegovini će izgradnjom 2600 stanova u 82 zgrade u 45 lokalnih zajednica do 2022. godine biti zatvoren 121 kolektivni centar u kojima danas živi oko 7.000 građana.